Svi građani koji su prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primili izvan Tuzlanskog kantona, mogućnost revakcinacije imaju u domovima zdravlja sa područja našeg kantona. Također, ukoliko su u potpunosti vakcinisani, mogu se prijaviti na platformu Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona radi njihove evidencije svih vakcinisanih osoba. Takvi slučajeva, odnosno osoba vakcinisanih izvan Tuzlanskog kantona, za sada je bilo oko 2000, ali taj broj je u stvarnosti daleko veći, smatra Majda Sarihođić, direktorica Zavoda za javno zdravstvo. Znači, svi građani koji su vakcinisani negdje drugdje, znači izvan Tuzlanskog kantona, prvom dozom mogu doći da se vakcinišu na područje kantona drugom dozom. Istovremeno mogu da se i prijave na platformu, imaju opciju da prijave da su vakcinisani i prvom dozom ili da su vakcinisani s obje doze, kako bismo imali evidenciju o broju građana koji se vakcinisao izvan, a usput da dobiju i ove QR kodove naše zemlje, da tako kažem, tako jer vjerojatno negdje postoji i mogućnost da im traže QR kod zemlje iz koje dolazi. Prema nekim podacima na platformi imamo registrovano nešto preko 2000 osoba koje su se vakcinisale izvan Bosne i Hercegovine, odnosno izvan našeg kantona, što je za sad relativno mali broj, pretpostavljam da ih je puno više, ali evo nadam se da će se i ostali odazvati i da ćemo na neki način izvršiti evidenciju i imati uvid u veći broj vakcinisanih. Prema riječima Sarihođić, vakcine stižu na sedmičnom nivou i trenutno u zavodu raspolažu sa dovoljnim količinama različitih proizvođača vakcina. U smislu koliko je ukupno doza do sada na kanton došlo, to je nekih 120.886 doza od početka vakcinacije, tako da raspolažemo sa dovoljnim količinama vakcina različitih proizvođača. Znači, one dolaze otprilike na sedmičnom nivou, utorkom se dostavljaju iz Federalnog zavoda u naš kanton i onda zdravstvene ustanove prema rasporedu ih preuzimaju za sebe i vrše vakcinaciju na svojim cjepnim punktovima. Već početkom naredne sedmice u Zavodu za javno zdravstvo očekuju novi kontingent AstraZeneca, Sinopharm i Pfizer vakcina. Pa evo, novi kontingent će doći narednog utorka, sad sljedeće sedmice će doći novi kontingent, doći nešto vakcina, Sinopharm vakcina i doći nešto Pfizerovih vakcina za potrebe revakcinacije prethodne grupe i ostaće naravno nešto i za primo vakcinaciju, raspodjela je već izvršena u smislu broja, jel, potrebnog broja u odnosu na broj stanovnika za zdravstvene ustanove, a on će pokupiti te doze naravno iduće sedmice kad budu dolaze. Prema prognozama, Bosnu i Hercegovinu od septembra očekuje i četvrti val pandemije koronavirusa. Zbog toga preporuka struke je da se građani vakcinišu, jer je, kako kažu, vakcina najsigurniji način zaštite od pandemije.